بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين Assalamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuhu, mir Boži, njegova milost i blagoslov neka je na sve vas. Ugodnu noć vam želimo iz ovog neponovljivog ansambla Gazi Husrebegovog Vakufa u Sarajevu, gdje putem vaših televizijskih prijemnika pratite ove prelijepe kadrove Sarajeva u kadarskoj noći. Iz Gazi Husrebegovog Vakufa u Sarajevu, evo, već više od 5 stoljeća muslimani ovih prostora odašiljaju poruku mira i svjedočanstvo da su pripadnici islamskoga ummeta. Isto tako obilježavaju i noći Lejletul Kadra, Bajrame i Ramazane na ovim prostorima. Nakon što su u Gazi Husrebegovoj džami, njezinom haremu i okolnim prostorima nekoliko hiljada vjernika obavili svoj 27. teravih namaz, koji je i ovaj put predvodio prvi imam i hatib Gazi Husrebegove džamije u Sarajevu, hafiz magistar Mensur Malkić. Uključujemo se u direktan prijenos centralne svečanosti obilježavanja Lejletul Kadra 27. noći Ramazana. I večerašnji prijenos i večerašnja centralna svečanost bit će veoma lijep i skladan splet učenja Kur'ana, tekbira i kasida. U čijoj interpretaciji i izvođenju će učestvovati uz prvog imama hafiza Mensur Efendiju Malkića i hafiz Hamza Lavić, Elvedin Šabanović, Ammar Efendić, hafiz Abdurrahim Suleiman, hafiz Burhan Šaban. Mi smo zavezali
za srce svoje. Mi smo zavezali za srce svoje svoga pejgambera, aškom volimo. Allah, svoga pejgambera, aškom volimo. U, ko zvezde u saba oči rosimo. Ko zvezde zvezde u saba oči rosimo, ko zvezde u saba oči rosimo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Draga braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu i dobrodošli u Gazi Husrev Begovu džamiju na centralnu svečanost Rijasta Islamske zajednice povodom obilježavanja Mubarek noći Lejletul Kadra. Lejletul Kadr ili Lejle i Kadr je noć u kojoj je počela objava Kur'ani Kerima. Lejletul Kadr je noć bolja od 1000 mjeseci. Meleki i Džibrili Emin s dozvolom gospodara svoga spuštaju se radi svake odluke selam, mir, sigurnost je u toj noći. Selam, mir, sigurnost je u ovoj noći sve dok zora ne svane. Lejletul Kadr je noć teube, našeg povratka našem stvoritelju Allahu Dželešanuhu. To je noć rahmeta i magfireta, noć Allahove Dželešanuhu milosti i oprosta grijeha. Ovo je noć dove. Ovo je noć naših iskrenih želja koje upućujemo stvoritelju, a koje Allah Dželešanu prima od svojih iskrenih robova. Kada je to toliko bitna i značajna noć, logično se postavlja pitanje kako tu noć najbolje iskoristiti. Kako najbolje iskoristiti blagodati ove noći, noći Lejletul Kadr. Imaju 4 stvari koje želim da vam kažem, a koje su preporučene da se čine u ovoj noći. Prvo je da u ovoj noći što više namaz obavite. Zato što je Allah poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu rekao: "Men qama lejlatal qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Onaj ko provede noć Lejletul Kadr u namazu, čvrsto vjerujući i nadajući se Allahovoj nagradi i oprostu, gufire lehu ma taqaddama min dhanbihi, njemu će biti oprošteni raniji grijesi. Znajući za ovaj hadis Allahov poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, naši stariji su običavali u ovoj noći što više klanjati i što više naklanjavati propuštene namaze. Pa evo jedne od preporuka. Dakle, pokušajte večeras da naklanjate bar 2 rekiata sabahskog farza, 4 rekiata podnevskog farza, 4 rekiata ikindijskog farza, 3 rekiata akšamskog farza i 4 rekiata jacijskog farza. Prvo, dakle, namaz. Drugo, učiti što više Kur'an i Kerim, i to polahko, razgovjetno, sa razumijevanjem.
koristite i prevod Kur'ana Kerima. Spominje se da je Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u ovoj noći, u noći Kadr, učio Kur'an i Kerim polahko, tertilom, razgovjetno. I kada bi došao do onih ajeta koji govore o Allahu i Dželešanu u milosti, tada bi zastao i zamolio Allaha Dželešanuhu da mu se smiluje. A kada bi došao do onih ajeta koji govore o džehennemskoj kazni, o azabu, zastao bi i zamolio bi Allaha Dželešanuhu da ga zaštiti od džehennemske kazne i azaba. Treće, ovo je, kao što smo rekli, noć dove. Ovu noć treba što više obilježiti sa dovom, što više učiti dove. Sufjan es-Seuri i rani islamski učenjaci su to preporučavali na osnovu hadisa Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kada je Hazreti Aisha upitala jednog dana Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "O Allahov poslaniče, ako dočekam, ako doživim noć Lejletul Kadr, noć Kadr, šta je najbolje da učim u toj noći? Šta je najbolje da radim u toj noći?" Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj rekao: "Uči što više ovu dovu: Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni." Gospodar moj, ti si onaj koji praštaš, ti voliš da praštaš, pa oprosti i meni grijehe moje. I četvrto, noć Kadr i njen sutrašnji dan treba obilježiti sa dobrim djelima, barem sa jednim dobrim djelom. Imam Šafija je posebno ovo preporučavao. Vidite, draga braćo i sestre, mi smo ovdje večeras u ovoj džamiji i u prilici smo da, ako Bog da, izvršimo ove tri od četiri nabrojene stvari. Već smo klanjali jaciju, teravih namaz, vitr namaz, ako Bog da, klanjat ćemo u jedan sat i noćni namaz. Naklanjavat ćemo propuštene namaze. Učili smo Kur'an i Kerim i sada ćemo učiti Kur'an i Kerim i slušati učenje Kur'an i Kerima. Učit ćemo dove, posebno na kraju programa proučit ćemo kadersku dovu. Ali nemojte zaboraviti da učinite i ovu četvrtu stvar, dobročinstvo, odnosno dobro djelo. Sutra, ako Bog da, kada ustanete, kada se probudite, učinite dobro djelo, pomozite nekome, pomozite onome koji je u teškoj situaciji. Vratite osmijeh na lice tužnoga. Počnite od svog bračnog druga, počnite od svoje djece, počnite od svoje porodice, komšiluka. Zbilja tu ima onih koji su u teškoj situaciji i ima onih kojima se svakodnevno zulum čini. Draga braćo i sestre, dragi vjernici i vjernice, kada činite dobra djela, sutra ako Bog da, kada budete činili to dobro djelo, budite ponosni, jer znajte da ste vi najbolja stvorenja. Allah Dželešanuhu to kaže: "Innel lezine amenu wa amilu salihati ulaike hum hajrul berije." Oni koji vjeruju i čine dobra djela, oni su zaista najbolja stvorenja. Zadovoljstvo mi je što je večeras sa nama i Reisul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, magistar Husein Efendija Kavazović. Na samom kraju programa on će nam se obratiti, ako Bog da, vazu nasihatom, a nakon toga će biti proučena kaderska doba. Sada nastavljamo sa našim programom. Tvojim sjajem obasjan. Početak objave koji se desio u noći Kadra bio je prekretnica za cijelo čovječanstvo.
Zato je 27. noć važna za cijeli svijet, a duhovna baština koju ona nosi je duhovna baština cijeloga svijeta. Pripadnici Islama, ali i svi drugi od noći Kadra, 610. godine po Hidžri, mogu biti ponosni na jedan svoj novi identitet. Identitet učenja, pronicanja, traženja, traganja, izučavanja, identitet sticanja znanja i potrage za znanjem. Poklon Rabba Svevišnjeg, umetu si nagrada, ej Mubarek Ramazan. Umetu si nagrada, ej Mubarek Ramazan. Među 12 mjeseci kao sunce sijaš ti, Kur'an sađe u tebi, ej Mubarek Ramazan. Kur'an sađe u tebi, ej Mubarek Ramazan. Prva trećina rahmet, a druga je magfiret. Treća sami selamet, ej Mubarek Ramazan. Treća sami selamet, ej Mubarek Ramazan. Tvoj je nakit teravi, Kur'an zikir i tesbi, svijetle te kandili, ej Mubarek Ramazan. Svijetle te kandili, ej Mubarek Ramazan. Oprošten od grijeha, ko u tebi ne bude, uvijek mahrum ostaće, ej Mubarek Ramazan. Uvijek mahrum ostaće, ej Mubarek Ramazan. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم. أعوذ بالله.
Kur'an noć objave naziva Lejletul Kadr, što znači da je to noć časti, najveće vrijednosti i priznanja, a također je naziva i sa imenom Lejletun Mubareke, noć blagoslova, blagodati, najvećih darova i poklona. Nesumnjivo je da je Kur'an objavljen u noći Kadr i da je ta noć u mjesecu Ramazanu. Kur'an nije kazao koja je to noć, niti se to iz ajeta sure El-Kadr može naslutiti. Mi smo ga počeli objavljivati u noći Kadr. A šta ti misliš šta je noć Kadr? Noć Kadr je bolja od 1000 mjeseci. Meleki i Džibril s dozvolom gospodara svoga spuštaju se u njoj zbog odluke svake. Sigurnost je u njoj sve dok zora ne svane. Ni Muhammed alejhi selam nije precizno označio kada je noć Lejletul Kadra, mada je, želeći da udovolji znatiželji ashaba, približno odredio vrijeme Mubarek noći Lejletul Kadra. Muhammed alejhi selam kaže: tragajte za Lejletul Kadrom u zadnjoj desetini Ramazana. أستغفر الله تبت إلى الله نهيت قلبي عما سوى الله أستغفر الله العظيم الكريم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه ونسأله التوبة والمغفرة والهداية لنا والتوفيق إنه هو التواب الرحيم فاعف عنا يا فتاح يا عزيز يا الفاتحة اللهم صل على سيدنا محمد آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت حق أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه سلم اللهم صل على سيدنا محمد
صلي على سيدنا محمد النبي. نوچ ليلة القدر هي نوچ zikr je blagodat podarena ljudima od uzvišenog Allaha. Muslimanski mistici redovno ukazuju da bez zikra čovjekovo tijelo biva bez ruhanijetskog života. Zikr čini da čovjek doživi potpuni duhovni preobražaj, da postane svjestan svog početka i kraja, da stalnim činjenjem zikra isklizne iz vlastitog kalupa poput zmije kada zguli svoju kožu. Bunca yıldır bir hicriye gittim sana geliyorum. Bunca yıldır bir hicriye gittim sana geliyorum. Yeter artık döne döne bıktım sana geliyorum. Yeter artık döne döne bıktım sana geliyorum. Allah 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 bahçesinde evet. Kalanlardan eyle bizi meded ya ilahel alemin. Durdum ve düşündüm demin, baktım bu yolda emin. Durdum ve düşündüm demin, baktım bu yolda emin. Ayrılmamaya bin yemin. Većina ashaba je na stanovištu da je noć Kadra, 27. noć Ramazana, a razlog za ovo stanovište je u većem broju promišljanja. Broj riječi u suri Kadr je 30, koliko iznosi broj dana u Ramazanu. Riječ hije, koja se odnosi na noć Kadr, nalazi se na 27. mjestu ove sure, što je znak da je noć Kadra 27. noć Ramazana. Lejletul Kadr broji 9 slova, u suri Kadr je spomenuta 3 puta. Ako ovo pomnožimo sa 9, dobijemo 27.
Tragaoci za vrijednošću i blagodatima kadra su zapravo tragaoci za porukom Kur'ana, njegovim smislom i sadržajem, jer Kur'an je živa riječ i zakon života vjernika. Vjernici ga ne drže samo u rukama, nego u srcima, dušama i mislima. Svi oni koji traže noć Lejletul Kadra trebaju tu noć tražiti u duhu poruke Rasulullaha koji kaže: ko provede Lejletul Kadr u ibadetu i iskrenu vjernost, računajući na sticanje njezinih blagodati, bit ćemo oprošteni prošle grijese. Među najodabranije ibadete spada učenje i slušanje učenja Kur'ana, ali i zikr koji, evo, svjedočimo i večeras ovdje u Gazi Husrebegovoj džamiji u Sarajevu. Zikr je najdjelotvornije sredstvo protiv čovjekove nemarnosti i zaboravnosti. Zaboravnosti svog početka i kraja, a nemarnosti spram Božjih zapovjedi i zabrana. يا متجلي ارحم حالي.
متجلي ارحمها لي يا متعالي اغفر ذنبي يا متجلي ارحمها لي يا متعالي اغفر ذنبي يا متجلي ارحمها لي يا متعالي اغفر ذنبي يا متجلي ارحمها Isključivo kao vjerski pojam, zikr podjednako znači zazivanje, prisjećanje, dozivanje, sjećanje. Sve to u značenju sjećanja i spominjanja Allaha Dželešanuhu. U Kur'anu Azimušanu riječ zikr se javlja u različitim značenjima. Jednom se pod zikrom misli na Kur'an, drugi put se odnosi na znanje, ljudi zikra, a treći put znači podsjećanje na stvoritelja. Srce zbori, nit sam budan, niti spavam. Allah, Allah, srce zbori, nit sam budan, niti spavam. Pusti iskru da nestane, s nebesima ponesi me, put mi kaži valu tajni, dok ja zovem tvoje ime. Put mi kaži valu tajni, dok ja zovem tvoje ime. Seyyid Nizam ide, ide, pogledaj ga, nađi lijek. Srce sinđire raskide, za tobom suze lije. Srce sinđire raskide, za tobom suze lije, za tobom suze lije. Hasbi Rabbi Jalla Allah, ma fi qalbi ghayru Allah, Nur Muhammad sallallahu, la ilaha illallah. Hasbi Rabbi jallallahu, ma fi qalbi ghayrullah, Nur Muhammad. Direktan prijenos centralne svečanosti obilježavanja Lejletul Kadra iz Gazi Husrebegove džamije u Sarajevu večeras realizira Bosansko-Hercegovačka radiotelevizija, a signal preuzimaju brojne domaće i internacionalne radio i televizijske stanice. Kao što vidite, poštovani gledaoci, atmosfera ispunjena mirom, dostojanstvom, ushićenjem, nadom, predanošću, iščekivanjem u ovoj noći
noći nekako na poseban način boji ovaj prepoznatljivi ansambl velikog i prekrasnog Gazi Husrebegovog vakufa u Sarajevu. Nadamo se da je tako i širom Bosne i Hercegovine, u manjem BH entitetu, ali širom svijeta gdje danas žive, ili bolje reći slobodno žive muslimani, jer jedan značajan broj njih ovaj Ramazan nije dočekao u miru i slobodi. ليس الهادي إلا هو أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا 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 اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Poštovani gledatelji i slušatelji, ovo je upravo i bila dova koju vam želimo preporučiti u ovoj noći kaderskoj, koja u prijevodu na bosanski jezik za one koji ne znaju arapski glasi: gospodaru, ti si taj koji oprašta, voliš oprost, pa mi oprosti. Preporučeno je ovu dovu ponavljati što više u ovoj mubarek noći. Usamljen, mi nismo znali zašto si čudan. Usamljen, mi nismo znali zašto si. Siđi najdraži, snaga je s tobom velika. Siđi najdraži, snaga je s tobom velika. Mi smo korito, a ti si bujna rijeka. Mi smo korito, a ti si vujna rijeka. Dođi, dođi i rijeku poljem navrati. Dođi, dođi, otoci njoj će trčati. Dolje najdraži, tmina je pala pregusta. Dolje najdraži, tmina je pala pregusta. Ovdje laž je iskrivila im je usta. Ovdje laž je iskrivila im je usta. Ti nam kazuješ, ja sam sa vama podjednak, ali najdraži dragulje kamenji pr.
stigneš gore gdje slušaš škripu opera. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: znaci noći kad su da je ona čista i svjetla kao da je u njoj pun mjesec. Ona je mirna i tiha. U njoj nema ni prevelike hladnoće, ni vrućine. U njoj, dok ne svane, ni jednoj zvijezdi nije dozvoljeno da padne. U njene znake spada što sunce, kada ona osvane, iziđe zaokruženo, bez uobičajenih zraka, kao da je pun mjesec. Taj dan šeitanu nije dopušteno da se njime iziđe. I kao što smo kazali, cijenjeni gledatelji i slušatelji, svojim glasovima i prelijepim interpretacijama ovu noć za koju sudimo da jeste kadarska, večeras u Gazi Husrebegovoj džami u Sarajevu uljepšavaju Hafiz Mensur Efendija Malkić, Hafiz Hamza Lavić, Hafiz Burhan Šaban, Hafiz Abdurahim Suleiman, Amar Efendić i Elvedin Šabanović. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به يسبحون بحمد ربهم بهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا اتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدت ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته
وذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Hvala Allahu, gospodaru svjetova. Neka je slavljeno njegovo ime, ispred čije milosti stojimo u ovoj odabranoj noći Lejletul Kadra. Neka je selavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koga je poslao kao milost svjetovima. Draga braćo i sestre, poštovana ulemo, svjedočimo rijetkoj noći u našim životima. Svjedočimo Lejletul Kadru, odabranoj noći u kojoj je Allah Dželešanuhu poslao ruhu emina, najsigurnijeg među melecima, da dostavi svoju riječ na srce poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da je on prenese nama ljudima u povjerenju, u imanu, u sitku, u istini, da nas pozove na pravi put, da nam pokaže stramputicu i da nas spasi džehennemske vatre. Draga braćo i sestre, ovo je odabrana noć u kojoj Džibril i Emin sa grupom meleka u ovoj noći silazi sa neba među nas. I svakoga od nas koga zatekne na ibadetu, on i meleki pozdravljaju. Ovo je noć u kojoj se razviju četiri zastave. Jedna u Haremi Šerifu kod Kjabe, druga na mezaru Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, treća u Kudusu i četvrta na Turi Sinau. Večeras je mir među vjernicima, među muslimanima i muslimankama, sve dok zora se ne pojavi. Večeras je Allahova milost među nama, braćo i sestre. Allah nam je poslao poslanika da nam dostavi Allahovu riječ. Allah nam je poslao poslanika, kako je on to i sam kazao, da je došao da usavrši moral kod ljudi. Poslao ga je da poveže naša srca, da budemo zajednica koja će naređivati dobro, a odvraćati od zla. Da budemo zajednica koja će vjerovati u Allaha Dželešanuhu i činiti dobro. Da budemo zajednica ljudi koja će živjeti u ljubavi i bratstvu, a ne zajednica koja će živjeti u grijehu i neprijateljstvu. Večerašnja noć, braćo i sestre, za sve ljude, ne samo za muslimane, za sve ljude na ovoj zemlji, je veličanstvena noć koja je napravila prekretnicu u povijesti ljudskog roda. Noć u kojoj su objavljene riječi svevišnjeg gospodara, upućene ljudima,
koje će ostati zajedno sa nama sve dok ne nastupi sudnji dan. Riječi u kojim je puno ljubavi za čovjeka, za sve nas. Riječi koje nas upućuju da je najveća blagodat koju čovjek može imati znanje. Riječi kojima je počeo Kur'an i Kerim, objava, uči, čitaj u ime gospodara koji stvara. I zato večerašnja noć jeste razdjelnica između znanja i neznanja. Kao što to Kur'an Kerim i kaže, da nisu isti oni koji znaju i oni koji ne znaju. U ovoj noći, braćo i sestre, razdjeljuje se sve ono što je dobro od onoga što je zlo. I zato ova noć i jeste noć sudbine. Ona je noć u kojoj Allah Dželešanuhu svojim melekima naređuje da svakome od nas koji je dočeka zapiše njegovu sudbinu. I ona će večeras biti nama zapisana u ovoj noći. Ali trebamo znati da nas je Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poučio i kazao da jedino dova iskreno upućena Allahu Dželešanuhu može promijeniti ljudsku sudbinu. I zato ova noć jeste noć sudbine, ali jeste i noć dove. Kao što smo već čuli od naših vaiza, direktora Gazi Husre Begove medrese i imama ove džamije, Gazi Husre Begove džamije, Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poučio je Hazreti Aishu da nam prenese, i do nas je dostavljena ova predaja, da je Božji poslanik joj kazao da uči dovu koju smo čuli: Allahumme inneke afuvun tuhibbul afve fa'afu anni. Gospodaru moj, ti si onaj koji prašta, ti voliš da praštaš, pa mi oprosti. Braćo i sestre, ovo je noć te dove. Svi smo muhtađi Allahovom magfiretu i njegovom oprostu. U ovoj noći molimo Allaha Dželešanhu za oprost naših grijeha. Molimo ga za pomoć našim najmilijim, našoj rodbini, porodici, prijateljima, komšijama, braći muslimanima i muslimankama, ma gdje se oni nalazili. Ovo je noć u kojoj Allah Dželešanhu prima dove. Vi kao i ja znate u kakvom je halu naš narod, kao i ja znate u kakvom je halu naš ummet. Večeras svjedočimo i bezdušnosti i bezdanu ljudske duše i zlu kojeg vidimo nad našom braćom i našim sestrama u Palestini, u Iraku, u Siriji, u Egiptu, u Libiji, u Jemenu, u Afganistanu, u Burmi. Braćo i sestre, pozovimo u pomoć onoga koji pomoć ne odbija, Allaha Dželešanuhu, da ujedini srca muslimana, da prestanu ove podjele među nama, da se braća i sestre na jednom mjestu sakupe i da pomognemo našoj braći i sestrama, ljudima općenito, ma gdje oni patili, ma gdje se nad njima zulum činio, bili muslimani ili nemuslimani. Uvijek trebamo znati
da nas je Allah sve stvorio i da nas je učinio svojim robovima. Draga braćo i sestre, neka je mubarek ova večerašnja noć. Neka Allah primi vaše iskrene dove. Neka Allah primi vaša dobra djela. Neka Allah među nas posije ljubav da budemo zajedno, da budemo okrenuti jedni drugima i da jedni druge pomažemo. Bože naš, ti primi od nas, ti si onaj što sve čuje i sve zna. Amin, ja rabbel alemin. Bilo je ovo obraćanje Rejsuleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini magistra Husein Efendije Kavazovića. Lejletul Kadr je i noć u kojoj se prima svaka iskrena dova, želja i nada. Imajući na umu da je dova i molba Allahu Dželešanhu bila i ostala spona i most koji povezuje stvoritelja i njegovo stvorenje, nemojmo propustiti da u noći Lejletul Kadra dokučimo Allahu milu milost, blagodat i bereket. Evo, sada zajedno ovdje sa prvim imamom i hatibom Gazi Husrebegove džamije u Sarajevu, Hafizom Mensur Efendijom Malkićem. Primi naše pokajanje i dove kojima se tebi obraćamo, jer znamo da se ti, gospodaru naš, odazivaš ako te iskreno pozovemo. I znamo da ništa ne može promijeniti sudbinu osim dove. I da ništa ne može produžiti život osim dobročinstva. Gospodaru naš, približi nas tvom raziluku, tvom zadovoljstvu. U ovoj mubarek noći, noći kadr, koja je bolja od 1000 mjeseci. A udalji nas u ovoj noći od tvoje srdžbe. Svemogući Allahu, osnaži nas u ovoj mubarek noći zdravim razumom i budnom sviješću. Poštedi nas u ovoj mubarek noći loših misli i osnaži nas u ovoj mubarek noći da budemo dostojni i spremni da osjetimo radost našeg zikra i naše zahvalnosti tebi. Milostivi Allahu, zbliži naša srca u ovoj mubarek noći. Osvijetli i oplemeni naše duše. Vrati nam međusobno povjerenje. Ujedini nas u bratskoj ljubavi i osnaži nas u vjeri islamu. Uzvišeni Allahu, zaštiti nas od zuluma, od nasilja, od rata, genocida, ubistava, stradanja i progona sa naših ognjišta. Zaštiti nas od poplava i napuštanja naših ognjišta. Zaštiti nas od nepravde, mržnje, laži, nemorala i beznađa. Raširi razumijevanje među nama. Učini da budemo od onih koji poštuju prava svakog naroda i svakog čovjeka i da budemo od onih koje će drugi poštovati i uvažavati. Gospodaru naš, podari nam život u svijetu u kojem će bolesni naći lijek, u kojem će stari i nemoćni imati ljubav, pažnju i njegu, u kojem će siromašni dobiti pomoć, siročad zaštitu, beskućnici svoj dom, prognani sreću u svojoj domovini i na svom kućnom pragu. Gospodaru naš, uputi nas i učvrsti na pravom putu. Pomozi nas u dobru, a odvrati od zla. Nadahni nas tvojom dobrotom, tvojom milošću, ukrasi naša djela i osvijetli naša lica islamom i imanom. Dragi Allahu, osnaži naš iman, našu vjeru i učini nas od onih koji druge pozivaju na pravi put sa kojim si ti zadovoljan. Ne dopusti da zalutamo, ne dozvoli da skrenemo s pravog puta i da druge pozivamo na krivi put s kojim ti nisi zadovoljan. Gospodaru naš, učini da tvoj nur, tvoje svjetlo bude svuda oko nas, da ne bi posrnuli na putu dobra i mira, istine i pravde, da ne bi pokleknuli na putu sreće za nas i za sve ljude dobre volje. Svemilosni Allahu, podari nam nur u našim srcima i našim dušama. Podari nam nur na našim licima.
svemogući Allahu, sačuvaj nas svakog belaja i nesreće. Sačuvaj i pomozi našu braću u Palestini, u Gazi i okolnim mjestima. Sačuvaj, pomozi i podari razumijevanje među našom braćom u Siriji, Iraku, Afganistanu, Egiptu, Libiji. Sačuvaj i pomozi našu braću od Mašika do Magriba. Sačuvaj i pomozi sve one koji se bore za istinu i pravdu. Svemilosni Allahu, obaspi nas u ovoj mubarek noći tvojom neizmjernom milošću. Obaspi nas tako ti tvoje dobrote svim dobrima i blagodatima koja se ovoj noći spuštaju na zemlju. Uzvišeni Allahu, molimo te hurmetom, veličinom ove mubarek noći, da nama i našim porodicama, rodbini, prijateljima i poznanicima, ako su bolesni, podari zdravlje. Ako su dužni, pomogneš da otplate dug. Ako su nesretni i tužni, da im vratiš osmijeh na licu i u srcu. Ako su siromašni, da ih oslobodiš siromaštva. Ako su poniženi, da im vratiš dostojanstvo. Ako smo im nažao učinili, da nam oproste. Ako su oni nama učinili nepravdu, Allahu, pomozi nam da im hurmetom ove mubarek noći oprostimo, da im halalimo. Milostivi Allahu, olakšaj nam da budemo pokorni tebi. Omili nam teubu, da se ove noći pokajemo za svoje grijehe i da od tebe oprosta tražimo. Uputi nas da uvijek budemo od onih koji su tebi dragi, dragi naš Allahu. Okreni nas tamo gdje je tvoje zadovoljstvo, tako ti tvoje ljubavi prema vjernicima, tvojim iskrenim robovima. Svemogući Allahu, pomozi nas da na sudnjem danu ispred petovom lahko položimo i da se nađemo u društvu tvojih izabranika, šehida, onih koji su sretni, onih koji su u društvu vjerovjesnika, onih koji su uspješni i spašeni. Milostivi Allahu, molimo te veličinom ove mubarek noći, primi od nas naš post, naše namaze, naš zekjat i sadekatul fitr. Primi od nas naše učenje Kur'an i Kerima. Primi od nas našu teubu, naše pokajanje. Primi od nas naše molbe i naše dove. Allahumme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anna. Allahumme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anna. Allahumme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anna. Gospodaru naš, ti si onaj koji prašta, ti voliš da praštaš, pa oprosti i nama grijehe naše. Allahumma aghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat il ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya rabbal alamin. Allahumma aslih ahwalana wa ahsin a'malana wa ballighna mimma yurdika lana a'malana وولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا وكن لنا ولا تكن علينا واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا واجعل أهله من المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك. نستغفرك اللهم ربنا ونتوب إليك وصلى الله على النبي. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا
بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين يوم يقوم الحساب. جزى الله عنا سيدنا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم بما هو أهله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Dova je posebno potrebna današnjem čovjeku koji u brzom i dinamičnom životu često izgubi orijentaciju i islamsku ravnotežu između duhovnog i materijalnog. Ali vjernici moraju znati da je ovo i noć kada i obične svakodnevne želje i nade mogu uputiti svome gospodaru Allahu Dželešanuhu koji dove, želje i nade vjernika prima i ispunjava. Allah Dželešanuhu dozvoljava da želje i nade ožive u ovoj mubarek noći i da dobiju krila.
u ovoj noći neka vjernici otvore svoja srca i duše i ne sumnjaju u Allahovu dželešanuhu milost koja je neograničena. Dovom čovjek može da promijeni svoju sudbinu, a noć Lejletul Kadr je noć u kojoj se određuju sudbine i donosi odluka svaka. Za one koji provedu na ovaj način Lejletul Kadr u ibadetu i dovi, vjerujući i nadajući se sticanju njezinih blagodati, poslanik alejhi selam kaže da će mu biti oprošteni grijesi. Uz ovo obraćanje Allahu uzvišenog, od kojeg očekujemo uslišavanje naših dova i oprost grijeha, trebamo se obratiti i čovjeku kojeg smo uvrijedili, odštetili, uzurpirali njegovo pravo i zatražiti halala. Kako očekujemo od Allaha da nam oprosti, tako isto trebamo biti spremni na praštanje. Oni koji praštaju ljudima za uvrede, za nanesenu bol, njima je osiguran oprost Božji i džennet koji je prostran koliko nebesa i zemlja. Poslanik alejhi selam je kazao da će na sudnjem danu Allah dželešanuhu pitati gdje su oni koji su praštali ljudima. Zatim će kazati: krenite i požurite gospodaru svome, uzmite svoje nagrade, jer svako ko je praštao ljudima zaslužuje Allahov oprost i džennet. I dok se polako bližimo kraju ovog direktnog prijenosa centralne svečanosti obilježavanja 27. noći mjeseca Ramazana 1435. godine po Hidži ovdje u Gazi Husrevbegovoj džami u Sarajevu, kažemo i to, dragi naši gledatelji i slušatelji, kako je potrebno razmišljati o sebi i svijetu oko sebe, vratiti se na tom osnovu Bogu, stvoritelju svome i svojoj izvornoj i urođenoj vjeri monoteizma. Obožavati samo njega, molbe upućivati samo njemu, zaštitu tražiti samo od njega, bogoslužje činiti samo njemu. Sve su to stvari koje Bog uzvišeni očekuje kako od muslimana, tako i od svih drugih ljudi u ovoj blagoslovljenoj noći Lejletul Kadr, noći koja više od 1000 mjeseci vrijedi. Uz dovu koja nam je preporučena u ovoj noći, a koja u prijevodu na bosanski jezik glasi: gospodaru, ti si taj koji prašta, voliš oprost, pa mi oprosti. Nadamo se, cijenjeni gledatelji, da smo uspjeli prenijeti dio ove fascinantne atmosfere iz ansambla Gazi Husrevbegovog vakufa u Sarajevu. Također se nadamo da ćemo svi zajedno iskoristiti moć ove noći i da ćemo zaplivati prema svojoj obali spasa, uz molbu uzvišenom stvoritelju da budemo zajedno i narednog mjeseca Ramazana u noći Kadra. U ime ekipe koja je realizirala ovaj direktan prijenos, želimo vam svako dobro i toplo vas selamimo. بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مير بوجي njegova milost i blagoslov neka je na sve vas. Ugodnu noć vam želimo iz ovog neponovljivog ansambla Gazi Husrevbegovog vakufa u Sarajevu, gdje putem vaših televizijskih prijemnika pratite ove prelijepe kadrove Sarajeva u kadarskoj noći. Iz Gazi Husrevbegovog vakufa u Sarajevu, evo, već više od 5 stoljeća muslimani ovih prostora odašiljaju poruku mira i svjedočanstvo da su pripadnici islamskog ummeta. Isto tako obilježavaju i noći Lejletul Kadra, bajrame i Ramazane na ovim prostorima. Nakon što su u Gazi Husrevbegovoj džami, njezinom haremu i okolnim prostorima
Nekoliko hiljada vjernika obavili svoj 27. teravih namaz, koji je i ovaj put predvodio prvi imam i hatib Gazi Husrebegove džamije u Sarajevu, hafiz magistar Mensur Malkić. Uključujemo se u direktan prijenos centralne svečanosti obilježavanja Lejletul Kadra 27. noći Ramazana. I večerašnji prijenos i večerašnja centralna svečanost bit će veoma lijep i skladan splet učenja Kur'ana, tekbira i kasida. U čijoj interpretaciji i izvođenju će učestvovati uz prvog imama hafiza Mensur Efendiju Malkića i hafiz Hamza Lavić, Elvedin Šabanović, Ammar Efendić, hafiz Abdurrahim Suleiman, hafiz Burhan Šaban. Minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Draga braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu i dobrodošli u Gazi Husrev Begovu džamiju na centralnu svečanost Rijasta Islamske zajednice povodom obilježavanja Mubarek noći Lejletul Kadra. Lejletul Kadr ili Lejle i Kadr je noć u kojoj je počela objava Kur'ani Kerima. Lejletul Kadr je noć bolja od 1000 mjeseci. Meleki i Džibrili Emin s dozvolom gospodara svoga spuštaju se radi svake odluke selam, mir, sigurnost je u toj noći. Selam, mir, sigurnost je u ovoj noći sve dok zora ne svane. Lejletul Kadr je noć teube, našeg povratka našem stvoritelju Allahu Đelešanuhu. To je noć rahmeta i makfireta, noć Allahove Đelešanuhu milosti i oprosta grijeha. Ovo je noć dove, ovo je noć naših iskrenih želja koje upućujemo stvoritelju, a koje Allah Đelešanuhu prima od svojih iskrenih robova. Kada je to toliko bitna i značajna noć, logično se postavlja pitanje kako tu noć najbolje iskoristiti. Kako najbolje iskoristiti blagodati ove noći, noći Lejletul Kadr. Imaju četiri stvari koje želim da vam kažem, a koje su preporučene da se čine u ovoj noći. Prvo je da u ovoj noći što više namaz obavite. Zato što je Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu rekao: "Men qama lejletel kadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Onaj ko provede noć Lejletul Kadr u namazu čvrsto vjerujući i nadajući se Allahovoj nagradi i oprostu, gufire lehu ma taqaddama min dhanbihi, njemu će biti oprošteni raniji grijesi. Znajući za ovaj hadis Allahov poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, naši stariji su običavali u ovoj noći što više klanjati i što više naklanjavati propuštene namaze. Pa evo jedne od preporuka. Dakle, pokušajte večeras da naklanjate bar 2 rekiata sabahskog farza, 4 rekiata podnevskog farza, 4 rekiata ikindijskog farza, 3 rekiata akšamskog farza i 4 rekiata jacijskog farza. Prvo, dakle, namaz. Drugo, učiti što više Kur'an i Kerim, i to polahko, razgovijetno, sa razumijevanjem. Koristite i prevod Kur'ana i Kerima. Spominje se da je Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u ovoj noći, u noći Kadr, učio Kur'an i Kerim polahko, tertilom, razgovijetno. I kada bi došao do onih ajeta koji govore o Allahu i Đelešanu u milosti, tada bi zastao i zamolio Allaha Đelešanuhu da mu se smiluje. A kada bi došao do onih ajeta koji govore o džehennemskoj kazni, o azabu, zastao bi i zamolio bi Allaha Đelešanuhu da ga zaštiti od džehennemske kazne i azaba. Treće, ovo je, kao što smo rekli, noć dove. Ovu noć treba što više obilježiti sa dovom, što više učiti dove. Sufjan es-Seuri i rani islamski učenjaci su to preporučavali na osnovu hadisa Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kada je Hazreti Aisha upitala jednog dana Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "O Allahov poslanice, ako dočekam
ako doživim noć, Lejletul Kadr, noć Kadr, šta je najbolje da učim u toj noći? Šta je najbolje da radim u toj noći? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj rekao: uči što više ovu dovu. Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni. Gospodar moj, ti si onaj koji praštaš, ti voliš da praštaš, pa oprosti i meni grijehe moje. I četvrto, noć Kadr i njen sutrašnji dan treba obilježiti sa dobrim djelima, barem sa jednim dobrim djelom. Imam Šafija je posebno ovo preporučavao. Vidite, draga braćo i sestre, mi smo ovdje večeras u ovoj džamiji i u prilici smo da, ako Bog da, izvršimo ove tri od četiri nabrojane stvari. Već smo klanjali jaciju, teravih namaz, vitr namaz, ako Bog da, klanjat ćemo u jedan sat i noćni namaz. Naklanjavat ćemo propuštene namaze. Učili smo Kur'an i Kerim. I sada ćemo učiti Kur'an i Kerim i slušati učenje Kur'an i Kerima. Učit ćemo dove, posebno na kraju programa proučit ćemo kadersku dovu. Ali nemojte zaboraviti da učinite i ovu četvrtu stvar, dobročinstvo, odnosno dobro djelo. Sutra, ako Bog da, kada ustanete, kada se probudite, učinite dobro djelo, pomozite nekome. Pomozite onome koji je u teškoj situaciji. Vratite osmijeh na lice tužnoga. Počnite od svog bračnog druga. Počnite od svoje djece. Počnite od svoje porodice, komšiluka. Zbilja tu ima onih koji su u teškoj situaciji i ima onih kojima se svakodnevno zulum čini. Draga braćo i sestre, dragi vjernici i vjernice, kada činite dobra djela, sutra ako voda, kada budete činili to dobro djelo, budite ponosni, jer znajte da ste vi najbolja stvorenja. Allah dželešanhu to kaže: innel lezine amenu wa amilu salihati ulaike hum hajrul berije. Oni koji vjeruju i čine dobra djela, oni su zaista najbolja stvorenja. Zadovoljstvo mi je što je večeras sa nama i Reisul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, magistar Husein Efendija Kavazović. Na samom kraju programa on će nam se obratiti, ako Bog da, vazu nasihatom, a nakon toga će biti proučena kaderska doba. Sada nastavljamo sa našim programom. Tvojim sjajem obasjan. Početak objave koji se desio u noći Kadra bio je prekretnica za cijelo čovječanstvo. Zato je 27. noć važna za cijeli svijet. A duhovna baština koju ona nosi je duhovna baština cijeloga svijeta. Pripadnici Islama, ali i svi drugi od noći Kadra, 610. godine po Hidži, mogu biti ponosni na jedan svoj novi identitet. Identitet učenja, pronicanja, traženja, traganja, izučavanja, identitet sticanja znanja i potrage za znanjem. Poklon Rabba sve višnje, ummetu si nagrada, ej mubarek Ramazan. Ummetu si nagrada, ej mubarek Ramazan. Među 12 mjeseci kao sunce sijaš ti, Kur'an sađe u tebi, ej mubarek Ramazan.
mubarek Ramazan, prva trećina rahmet, a druga je magfiret. Treća sami selamet, ej mubarek Ramazan. Treća sami selamet, ej mubarek Ramazan. Tvoj je nakit teravi, Kur'an, zikir i tesbi, svijetle te kandili, ej mubarek Ramazan. Svijetle te kandili, ej mubarek Ramazan. Oprošten od grijeha, ko u tebi ne bude, uvijek mahrum ostaće, ej mubarek Ramazan. Uvijek mahrum ostaće, ej mubarek Ramazan. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم. Kur'an noć objave naziva Lejletul Kadr, što znači da je to noć časti, najveće vrijednosti i priznanja, a također je naziva i sa imenom Lejletul Mubareke, noć blagoslova, blagodati, najvećih darova i poklona. Nesumnjivo je da je Kur'an objavljen u noći Kadr i da je ta noć u mjesecu Ramazanu. Kur'an nije kazao koja je to noć, niti se to iz ajeta sure El-Kadr može naslutiti. Mi smo ga počeli objavljivati u noći Kadr. A šta ti misliš šta je noć Kadr? Noć Kadr je bolja od 1000 mjeseci. Meleki i Džibril s dozvolom gospodara svoga spuštaju se u njoj zbog odluke svake. Sigurnost je u njoj sve dok zora ne svane. Ni Muhammed alejhi selam nije precizno označio kada je noć Lejletul Kadra, mada je, želeći da udovolji znatiželji ashaba, približno odredio vrijeme Mubarek noći Lejletul Kadra. Muhammed alejhi selam kaže: tragajte za Lejletul Kadrom u zadnjoj desetini Ramazana. Nehejtu kalbi amma siva Allah, استغفر الله تبت إلى الله نهيت قلبي عما سوى الله استغفر الله العظيم الكريم الذي لا إله إلا هو
الحي القيوم وأتوب إليه ونسأله التوبة والمغفرة والهداية لنا والتوفيق إنه هو التواب الرحيم فاعف عنا يا فتاح يا عزيز يا الله لله الفاتحة اللهم صل على سيدنا آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت حق أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا Allaha. Muslimanski mistici redovno ukazuju da bez zikra čovjekovo tijelo biva bez ruhanijetskog života. Zikr čini da čovjek doživi potpuni duhovni preobražaj, da postane svjestan svog početka i kraja, da stalnim činjenjem zikra isklizne iz vlastitog kalupa poput zmije kada zguli svoju kožu. صلي على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا Bunca yıldır bir hicliye gittim sana geliyorum. Bunca yıldır
geceliğe gittim sana geliyorum. Yeter artık dönen. Ve yu'minune bih. يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا فاغفر للذين تابوا اتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدت ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم مبارك نوتشي وسبيان مي نسمو знали за што си чудан усамљен ми нисмо знали за што си Siđi najdraži, snaga je s tobom velika. Siđi najdraži, snaga je s tobom velika. Mi smo korito. Mi smo korito, a ti si vujna rijeka. Dođi, dođi i rijeku poljem navrati. Dođi, dođi, otoci njoj će trčati. Dolje najdraži, tmina je pala pregusta. Dolje najdraži,
tmina je pala pregusta. Ovdje laž je iskrivila im je usta. Ovdje laž je iskrivila im je usta. Ti nam kazuješ, ja sam sa vama podjednak, ali najdraži dragulje kameni prvak, kad stigneš gore gdje slušaš škripu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: znaci noći kad ارحم حالي يا متعالي اغفر ذنبي يا متجلي ارحم حالي يا متعالي اغفر ذنبي يا متجلي ارحم حالي يا متعالي اغفر ذنبي يا متجلي ارحم ارحم حالي يا متعالي اغفر ذنبي يا متجلي ارحم حالي يا متعالي اغفر ذنبي يا متجلي ارحم حالي يا متعالي اغفر ذنبي يا متجلي. Isključivo kao vjerski pojam zikr podjednako znači zazivanje, prisjećanje, dozivanje, sjećanje. Sve to u značenju sjećanja i spominjanja Allaha Dželešanuhu. U Kur'anu Azimušanu riječ zikr se javlja u različitim značenjima. Jednom se pod zikrom misli na Kur'an, drugi put se odnosi na znanje, ljudi zikra, a treći put znači podsjećanje na stvoritelja. Srce zbori, nit sam budan, niti spavam. Allah, Allah, srce zbori, nit sam budan, spavam. Pusti iskru da nestane, s nebesima ponesi me. Put mi kaže obožavati samo njega, molbe upućivati samo njemu, zaštitu tražiti samo od njega, bogoslužje činiti samo njemu. Sve su to stvari koje Bog uzvišeni očekuje kako od muslimana, tako i od svih drugih ljudi u ovoj blagoslovljenoj noći Lejletul Kadr, noći koja više od 1000 mjeseci vrijedi. Uz dovu koja nam je preporučena u ovoj noći, a koja u prijevodu na bosanski jezik glasi: gospodaru,
ti si taj koji prašta, voliš oprost, pa mi oprosti. Nadamo se, cijenjeni gledatelji, da smo uspjeli prenijeti dio ove fascinantne atmosfere iz ansambla Gazi Husrabegovog vakufa u Sarajevu. Također se nadamo da ćemo svi zajedno iskoristiti moć ove noći i da ćemo zaplivati prema svojoj obali spasa uz molbu uzvišenom stvoritelju da budemo zajedno i narednog mjeseca Ramazana u noći kadra. U ime ekipe koja je realizirala ovaj direktan prijenos, želimo vam svako dobro i toplo vas selamimo. بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مير بوجي njegova milost i blagoslov neka je na sve vas. Ugodnu noć vam želimo iz ovog neponovljivog ansambla Gazi Husrabegovog vakufa u Sarajevu, gdje putem vaših televizijskih prijemnika pratite ove prelijepe kadrove Sarajeva u kadarskoj noći. Iz Gazi Husrabegovog vakufa u Sarajevu, evo, već više od 5 stoljeća muslimani ovih prostora odašiljaju poruku mira i svjedočanstvo da su pripadnici islamskoga ummeta. Isto tako obilježavaju i noći Lejletul Kadra, Bajrame i Ramazane na ovim prostorima. Nakon što su u Gazi Husrabegovoj džami, njezinom haremu i okolnim prostorima nekoliko hiljada vjernika obavili svoj 27. teravih namaz, koji je i ovaj put predvodio prvi imam i hatib Gazi Husrabegove džamije u Sarajevu, hafiz magistar Mensur Malkić. Uključujemo se u direktan prijenos centra. Se smiluje. A kada bi došao do onih ajeta koji govore o džehennemskoj kazni, o azabu, zastao bi i zamolio bi Allaha Đelešanuhu da ga zaštiti od džehennemske kazne i azaba. Treće, ovo je, kao što smo rekli, noć dove. Ovu noć treba što više obilježiti sa dovom, što više učiti dove. Sufjan es-Seuri i rani islamski učenjaci su to preporučavali na osnovu hadisa Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kada je Hazreti Aisha upitala jednog dana Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "O Allahov poslanice, ako dočekam, ako doživim noć Lejletul Kadr, noć Kadr, šta je najbolje da učim u toj noći? Šta je najbolje da radim u toj noći?" Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj rekao: "Uči što više ovu dovu. Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni." Gospodar moj, ti si onaj koji praštaš, ti voliš da praštaš, pa oprosti i meni grijehe moje. I četvrto, noć Kadr i njen sutrašnji dan treba obilježiti sa dobrim djelima, barem sa jednim dobrim djelom. Imam Šafija je posebno ovo preporučavao. Vidite, draga braćo i sestre, mi smo ovdje večeras u ovoj džamiji i u prilici smo da, ako Bog da, izvršimo ove 3 od 4 nabrojene stvari. Već smo klanjali jaciju, teravih namaz, vitr namaz, ako Bog da, klanjat ćemo u 1 sat i noćni namaz. Naklanjavat ćemo propuštene namaze. Učili smo Kur'an i Kerim
i sada ćemo učiti Kur'an i Kerim i slušati učenje Kur'an i Kerima. Učit ćemo dove, posebno na kraju programa proučit ćemo kadersku dovu. Ali nemojte zaboraviti da učinite i ovu četvrtu stvar, dobročinstvo, odnosno dobro djelo. Sutra ako Bog da, kada ustanete, kada se probudite, učinite prijetno sa razumijevanjem. Koristite i prijevod Kur'an i Kerima. Spominje se da je Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u ovoj noći, u noći Kadr, učio Kur'an i Kerim polahko, tertilom, razgovjetno. I kada bi došao do onih ajeta koji govore o Allahu i Dželešanu u milosti, tada bi zastao i zamolio Allaha Dželešanuhu da mu se smiluje. A kada bi došao do onih ajeta koji govore o džehennemskoj kazni, o azabu, zastao bi i zamolio bi Allaha Dželešanuhu da ga zaštiti od džehennemske kazne i azaba. Treće, ovo je, kao što smo rekli, noć dove. Ovu noć treba što više obilježiti sa dovom, što više učiti dove. Sufjan es-Seuri i rani islamski učenjaci su to preporučavali na osnovu hadisa Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kada je Hazreti Aisha upitala jednog dana Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "O Allahov poslanice, ako dočekam, ako doživim noć Lejletul Kadr, noć Kadr, šta je najbolje da učim u toj noći? Šta je najbolje da radim u toj noći?" Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj rekao: "Uči što više ovu dovu. Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni. Gospodar moj, ti si onaj koji praštaš, ti voliš da praštaš, pa oprosti i meni grijehe moje." I četvrto, noć Kadr i njen sutrašnji dan treba obilježiti sa dobrim djelima, barem sa jednim dobrim djelom. Imam Šafija je posebno ovo preporučavao. Vidite, draga braćo i sestre, mi smo ovdje večeras u ovoj džamiji i u prilici smo da, ako Bog da, izvršimo ove tri od četiri nabrojene stvari. Već smo klanjali jaciju, teravih namaz, vitr namaz, ako Bog da, klanjat ćemo u jedan sat i noćni namaz. Naklanjavat ćemo propuštene namaze. Muhammeden abduhu wa rasuluh, ašhedu an la ilaha illa Allah, wa ašhedu anna Muhammeden abduhu wa rasuluh, ašhedu an la ilaha illa Allah, محمدًا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا النبي الأمي وعلى
وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا Zikr je blagodat podarena ljudima od uzvišenog Allaha. Muslimanski mistici redovno ukazuju da bez zikra čovjekovo tijelo biva bez ruhanijetskog života. Zikr čini da čovjek doživi potpuni duhovni preobražaj, da postane svjestan svog početka i kraja, da stalnim činjenjem zikra isklizne iz vlastitog kalupa poput zmije kada zguli svoju kožu. Mi smo zavezali za srce svoje svoga pejgambera aškom volimo. Svoga pejgambera aškom volimo. U, ko zvijezde u saba oči rosimo. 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 A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Draga braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh i dobrodošli u Gazi Husrev Begovu džamiju na centralnu svečanost Rijasta Islamske zajednice povodom obilježavanja Mubarek noći Lejletul Kadra. Lejletul Kadr ili Lejle i Kadr je noć u kojoj je počela objava Kur'ana Kerima. Lejletul Kadr je noć bolja od 1000 mjeseci. Meleki i Džibrili Emin s dozvolom gospodara svoga spuštaju se radi svake odluke selam, mir, sigurnost je u toj noći. Selam, mir, sigurnost je u ovoj noći sve dok zora ne svane. Lejletul Kadr je noć teube, našeg povratka našem stvoritelju Allahu Dželešanuhu. To je noć rahmeta i magfireta, noć Allahove Dželešanuhu milosti i oprosta grijeha. Ovo je noć dove. Ovo je noć naših iskrenih želja koje upućujemo stvoritelju, a koje Allah Dželešanu prima od svojih iskrenih robova. Kada je to toliko bitna i značajna noć, logično se postavlja pitanje. Brada, ej Mubarek Ramazan. Među 12 mjeseci, kao sunce sijaš ti. Kur'an sađe u tebi, ej Mubarek Ramazan. Kur'an sađe u tebi, ej Mubarek Ramazan.
prva trećina rahmet, a druga je magfiret. Treća sami selamet, ej mubarek Ramazan. Treća sami selamet, ej mubarek Ramazan. Tvoj je nakit teravi, Kur'an, zikir i tesbi, svijetle te kandili, ej mubarek Ramazan. Svijetle te kandili, ej mubarek Ramazan. Oprošten od grijeha, ko u tebi ne bude, uvijek mahrum ostaće, ej mubarek Ramazan. Uvijek mahrum ostaće, ej mubarek Ramazan. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما yalvarayım.
أرحم الراحمين كما podjednako znači zazivanje, prisjećanje, dozivanje, sjećanje. Sve to u značenju sjećanja i spominjanja Allaha Dželešanuhu. U Kur'anu Azimušanu riječ zikr se javlja u različitim značenjima. Jednom se pod zikrom misli na Kur'an, drugi put se odnosi na znanje, ljudi zikra, a treći put znači podsjećanje na stvoritelja. Srce zbori, nit sam budan, niti spavam. Ovo je, kao što smo rekli, noć dove. Ovu noć treba što više obilježiti sa dovom, što više učiti dove. Sufjan es-Seuri i rani islamski učenjaci su to preporučavali na osnovu hadisa Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kada je Hazreti Aisha upitala jednog dana Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "O Allahov poslanice, ako dočekam, ako doživim noć Lejletul Kadr, noć Kadr, šta je najbolje da učim u toj noći? Šta je najbolje da radim u toj noći?" Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj rekao: "Uči što više ovu dovu. Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni." Gospodar moj, ti si onaj koji praštaš, ti voliš da praštaš, pa oprosti i meni grijehe moje. I četvrto, noć Kadr i njen sutrašnji dan treba obilježiti sa dobrim djelima, barem sa jednim dobrim djelom. Imam Šafija je posebno ovo preporučavao. Vidite, draga braćo i sestre, mi smo ovdje večeras u ovoj džamiji i u prilici smo da, ako Bog da,
izvršimo ove tri od četiri nabrojane stvari. Već smo klanjali jaciju, teravih namaz, vitr namaz, ako Boga klanjat ćemo u jedan sat i noćni namaz, naklanjavat ćemo propuštene namaze. Učili smo Kur'an i Kerim i sada ćemo učiti Kur'an i Kerim i slušati učenje Kur'an i Kerima. Učit ćemo dove, posebno na kraju programa proučit ćemo kadersku dovu. Ali nemojte zaboraviti da učinite i ovu četvrtu stvar, dobročinstvo, odnosno dobro djelo. Sutra ako Bog da, kada ustanete, kada se probudite, učinite dobro djelo, pomozite nekome, pomozite onome koji je u teškoj situaciji. Vratite osmijeh na lice tužnoga. Počnite od svog bračnog druga, počnite od svoje djece, počnite od svoje porodice, komšiluka, zbilja. Za tobom suze lije, za tobom suze lije. Hasbi Rabbi Jalla Allah, ma fi qalbi ghayru Allah, Nur Muhammad sallallahu, la ilaha illa Allah. Hasbi Rabbi Jalla Allah, direktan prijenos centralne svečanosti obilježavanja Lejletul Kadra iz Gazi Husrove Goveđanije u Sarajevu večeras realizira Bosansko-Hercegovačka radiotelevizija, a signal preuzimaju brojne domaće i internacionalne radio i televizijske stanice. Kao što vidite, poštovani gledaoci, atmosfera ispunjena mirom, dostojanstvom, ushićenjem, nadom, predanošću, iščekivanjem u ovoj noći, nekako na poseban način boji ovaj prepoznatljivi ansambl velikog i prekrasnog Gazi Husrebegovog vakufa u Sarajevu. Nadamo se da je tako i širom Bosne i Hercegovine, u manjem BH entitetu, ali širom svijeta gdje danas žive, ili bolje reći slobodno žive, muslimani, jer jedan značajan broj njih ovaj Ramazan nije dočekao u miru i slobodi. ليس الهادي إلا هو أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا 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 اللهم إنك عفو. Da bi došao do onih ajeta koji govore o Allahu dželešanu milosti, tada bi zastao i zamolio Allaha dželešanu da mu se smiluje. A kada bi došao do onih ajeta koji govore o džehennemskoj kazni, o azabu, zastao bi i zamolio bi Allaha dželešanuhu da ga zaštiti od džehennemske kazne i azaba. Treće, ovo je, kao što smo rekli, noć dove. Ovu noć treba što više obilježiti sa dovom, što više učiti dove. Sufjan es-Seuri i rani islamski učenjaci su to preporučavali na osnovu hadisa Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kada je Hazreti Aisha upitala jednog dana Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem,
O Allahu poslaniče, ako dočekam, ako doživim noć, Lejletul Kadr, noć Kadr, šta je najbolje da učim u toj noći? Šta je najbolje da radim u toj noći? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj rekao: uči što više ovu dovu. Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni. Gospodar moj, ti si onaj koji praštaš, ti voliš da praštaš, pa oprosti i meni grijehe moje. I četvrto, noć Kadr i njen sutrašnji dan treba obilježiti sa dobrim djelima, barem sa jednim dobrim djelom. Imam Šafija je posebno ovo preporučavao. Vidite, draga braćo i sestre, mi smo ovdje večeras u ovoj džamiji i u prilici smo da, ako Bog da, izvršimo ove tri od četiri nabrojene stvari. Već smo klanjali jaciju, teravih namaz, vitr namaz, ako Bog da, klanjat ćemo u jedan sat i noćni namaz. Naklanjavat ćemo propuštene namaze. Učili smo Kur'an i Kerim. I sada ćemo učiti Kur'an i Kerim i slušati učenje Kur'an i Kerima. Učit ćemo dove, posebno na kraju programa proučit ćemo kadersku dovu. Ali nemojte zaboraviti da učinite i ovu četvrtu stvar, dobročinstvo, odnosno... Lillahi al-Fatiha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadri khayrihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Wal ba'thu ba'da al mawti haqqun, ashhadu an la ilaha illa Allah. أشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا صلي على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه.
27. noći mjeseca Ramazana 1435. godine po Hidži ovdje u Gazi Husravagovoj džami u Sarajevu. Kažemo i to, dragi naši gledatelji i slušatelji, kako je potrebno razmišljati o sebi i svijetu oko sebe, vratiti se na tom osnovu Bogu, stvoritelju svome i svojoj izvornoj i urođenoj vjeri monoteizma. Obožavati samo njega, molbe upućivati samo njemu, zaštitu tražiti samo od njega, bogoslužje činiti samo njemu. Sve su to stvari koje Bog uzvišeni očekuje kako od muslimana, tako i od svih drugih ljudi u ovoj blagoslovljenoj noći Lejletul Kadr. Noći koja više od 1000 mjeseci vrijedi. Uz dovu koja nam je preporučena u ovoj noći, a koja u prijevodu na bosanski jezik glasi: Gospodaru, ti si taj koji prašta, voliš oprost, pa mi oprosti. Nadamo se, cijenjeni gledatelji, da smo uspjeli prenijeti dio ove fascinantne atmosfere iz ansambla Gazi Husrabegovog vakufa u Sarajevu. Također se nadamo da ćemo svi zajedno iskoristiti moć ove noći i da ćemo zaplivati prema svojoj obali spasa uz molbu uzvišenom stvoritelju da budemo zajedno i narednog mjeseca Ramazana u noći Kadra. U ime ekipe koja je realizirala ovaj direktan prijenos, želimo vam svako dobro i toplo vas selamimo. بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mir Boži, njegova milost i blagoslov neka je na sve vas. Ugodnu noć vam želimo iz ovog neponovljivog ansambla Gazi Husrabegovog vakufa u Sarajevu, gdje putem vaših televizijskih prijemnika pratite ove prelijepe kadrove Sarajeva u kadarskoj noći. Iz Gazi Husrabegovog vakufa u Sarajevu, evo, već više od 5 stoljeća muslimani ovih prostora odašiljaju poruku mira i svjedočanstvo da su pripadnici islamskoga ummeta. Isto tako obilježavaju i noći Lejletul Kadra, Bajrame. Učeno je ovu dovu ponavljati što više u ovoj mubarek noći. Usamljen, mi nismo znali zašto si čudan. Usamljen, mi nismo znali zašto si. Siđi najdraži, snaga je s tobom velika. Siđi najdraži, snaga je s tobom velika. Mi smo korito, a ti si bujna rijeka. Mi smo korito, a ti si vujna rijeka. Dođi, dođi i rijeku poljem navrati. Dođi, dođi, otoci njoj će trčati. Dolje najdraži, tmina je pala pregusta. Dolje najdraži, tmina je pala
laže iskrivila im je usta. Ovdje laž je iskrivila im je usta. Ti nam kazuješ, ja sam sa vama podjednak, ali najdraži dragulje kamerni prvak, kad stigneš gore gdje slušaš škripu opera. Allahu poslanik. Draga braćo i sestre, ovo je odabrana noć u kojoj Džibril i Emin sa grupom meleka u ovoj noći silazi sa neba među nas i svakoga od nas koga zatekne na ibadetu, on i meleki pozdravljaju. Ovo je noć u kojoj se razviju četiri zastave. Jedna u Haremi Šerifu kod Kjabe, druga na mezaru Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, treća u Kudusu i četvrta na Turi Sinau. Večeras je mir među vjernicima, među muslimanima i muslimankama, sve dok zora se ne pojavi. Večeras je Allahova milost među nama, braćo i sestre. Allah nam je poslao poslanika da nam dostavi Allahovu riječ. Allah nam je poslao poslanika, kako je on to i sam kazao, da je došao da usavrši moral kod ljudi. Poslao ga je da poveže naša srca, da budemo zajednica koja će naređivati dobro, a odvraćati od zla. Da budemo zajednica koja će vjerovati u Allaha Dželešanuhu i činiti dobro. Da budemo zajednica ljudi koja će živjeti u ljubavi i bratstvu, a ne zajednica koja će živjeti u grijehu i neprijateljstvu. Večerašnja noć, braćo i sestre, za sve ljude, ne samo za muslimane, za sve ljude na ovoj zemlji, je veličanstvena noć koja je napravila prekretnicu u povijesti ljudskog roda. Noć u kojoj su objavljene riječi svevišnjeg gospodara, upućene ljudima, koje će ostati zajedno sa nama sve dok ne nastupi sudnji dan. Riječi u kojim je puno ljubavi za čovjeka, za sve nas. Riječi koje nas upućuju da je najveća blagodat koju čovjek može imati znanje. Riječi kojima je počeo Kur'an i Kerim, objava, uči, čitaj. Selamun hiya hatta matla'il fajr. Hvala Allahu, gospodaru svjetova. Neka je slavljeno njegovo ime ispred čije milosti stojimo u ovoj odabranoj noći Lejletul Kadra. Neka je selavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koga je poslao kao milost svjetovima. Draga braćo i sestre, poštovana ulemo, svjedočimo rijetkoj noći u našim životima. Svjedočimo Lejletul Kadru, odabranoj noći u kojoj je Allah Dželešanuhu poslao Ruhul Emina, najsigurnijeg među melecima, da dostavi svoju riječ na srce poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem.
da je on prenese nama ljudima u povjerenju, u imanu, u sitku, u istini, da nas pozove na pravi put, da nam pokaže stramputicu i da nas spasi džehennemske vatre. Draga braćo i sestre, ovo je odabrana noć u kojoj Džibril i Emin sa grupom meleka u ovoj noći silazi sa neba među nas i svakoga od nas koga zatekne na ibadetu, on i meleki pozdravljaju. Ovo je noć u kojoj se razviju četiri zastave. Jedna u Haremi Šerifu kod Kjabe, druga na mezaru Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, treća u Kudusu i četvrta na Turi Sinau. Večeras je mir među vjernicima, među muslimanima i muslimankama, sve dok zora se ne pojavi. Večeras je Allahova milost među nama, braćo i sestre. Allah nam je poslao poslanika da nam dostavi Allahovu riječ. Allah nam je poslao... Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli ala Sayyidina Zikr je blagodat podarena ljudima od uzvišenog Allaha. Muslimanski mistici redovno ukazuju da bez zikra čovjekovo tijelo biva bez ruhanijetskog života. Zikr čini da čovjek doživi potpuni duhovni preobražaj, da postane svjestan svog početka i kraja, da stalnim činjenjem zikra isklizne iz vlastitog kalupa poput zmije kada zguli svoju kožu. Bunca yıldır bir hicliye gittim sana geliyorum. Bunca yıldır bir hicliye gittim sana geliyorum. Yeter artık döne döne bıktım sana geliyorum. Yeter artık döne döne bıktım sana geliyorum. Allah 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 Allah. Min kulli emr selamun
Kur'an noć objave naziva Lejletul Kadr, što znači da je to noć časti, najveće vrijednosti i priznanja, a također je naziva i sa imenom Lejletun Mubareke, noć blagoslova, blagodati, najvećih darova i poklona. Nesumnjivo je da je Kur'an objavljen u noći Kadr i da je ta noć u mjesecu Ramazanu. Kur'an nije kazao koja je to noć, niti se to iz ajeta sure El-Kadr može naslutiti. Mi smo ga počeli objavljivati u noći Kadr. A šta ti misliš šta je noć Kadr? Noć Kadr je bolja od 1000 mjeseci. Meleki i Džibril s dozvolom gospodara svoga spuštaju se u njoj zbog odluke svake. Sigurnost je u njoj sve dok zora ne svane. Ni Muhammed alejhi selam nije precizno označio kada je noć Lejletul Kadra, mada je, želeći da udovolji znatiželji ashaba, približno odredio vrijeme Mubarek noći Lejletul Kadra. Muhammed alejhi selam kaže: tragajte za Lejletul Kadrom u zadnjoj desetini Ramazana. أستغفر الله تبت إلى الله نهيت قلبي عما سوى الله أستغفر الله العظيم الكريم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه ونسأله التوبة والمغفرة والهداية لنا والتوفيق إنه هو التواب الرحيم فاعف عنا يا فتاح يا عزيز يا الفاتحه اللهم صل على سيدنا محمد آمين وزيزو سبا اوتشي راسيما Kozjezde u sabah oči rosimo, kozjezde u sabah oči rosimo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alameen, والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Draga braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu i dobrodošli u Gazi Husrev Begovu džamiju na centralnu svečanost Rijasta Islamske zajednice povodom obilježavanja Mubarek noći Lejletul Kadra. Lejletul Kadr ili Lejle i Kadr je noć u kojoj je počela objava Kur'ana Kerima. Lejletul Kadr je noć bolja od 1000 mjeseci. Meleki i Džibrili Emin s dozvolom gospodara svoga spuštaju se radi svake odluke selam, mir, sigurnost je u toj noći. Selam, mir, sigurnost je u ovoj noći sve dok zora ne svane. Lejletul Kadr je noć teube, našeg povratka našem stvoritelju Allahu Dželešanuhu. To je noć rahmeta i magfireta, noć Allahove Dželešanuhu milosti i oprosta grijeha. Ovo je noć dove. Ovo je noć naših iskrenih želja koje upućujemo stvoritelju, a koje Allah Dželešanu prima od svojih iskrenih robova.
Kada je to toliko bitna i značajna noć, logično se postavlja pitanje kako tu noć najbolje iskoristiti. Kako najbolje iskoristiti blagodati ove noći, noći Lejlatul Kadr. Imaju četiri stvari koje želim da vam kažem, a koje su preporučene da se čine u ovoj noći. Prvo je da u ovoj noći što više namaz obavite. Zato što je Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu rekao: "Men qama lejlatul kadri imanan wahtisab." Neka Allah primi vaše iskrene dove. Neka Allah primi vaša dobra djela. Neka Allah među nas posije ljubav da budemo zajedno, da budemo okrenuti jedni drugima i da jedni druge pomažemo. Bože naš, ti primi od nas, ti si onaj što sve čuje i sve zna. Amin, ja rabbel alemin. Bilo je ovo obraćanje Rejsuleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini magistra Husein Efendije Kavazovića. Lejletul Kadri je i noć u kojoj se prima svaka iskrena dova, želja i nada. Imajući na umu da je dova i molba Allahu Dželešanhu bila i ostala spona i most koji povezuje stvoritelja i njegovo stvorenje, nemojmo propustiti da u noći Lejletul Kadra dokučimo Allahu milost, blagodat i bereket. Evo, sada zajedno ovdje sa prvim imamom i hatibom Gazi Husrebegove džamije u Sarajevu, Hafizom Mensur Efendijom Malkićem. Primi naše pokajanje i dove kojima se tebi obraćamo, jer znamo da se ti, gospodaru naš, odazivaš ako te iskreno pozovemo i znamo da ništa ne može promijeniti sudbinu osim dove i da ništa ne može produžiti život osim dobročinstva. Gospodaru naš, približi nas tvom raziluku, tvom zadovoljstvu u ovoj mubarek noći, noći Kadr, koja je bolja od 1000 mjeseci, a udalji nas u ovoj noći od tvoje srdžbe. Svemogući Allahu, osnaži nas u ovoj mubarek noći zdravim razumom i budnom sviješću. Poštedi nas u ovoj mubarek noći loših misli i osnaži nas u ovoj mubarek noći da budemo dostojni i spremni da osjetimo radost našeg zikra i naše zahvalnosti tebi. Milostivi Allahu, zbliži naša srca u ovoj mubarek noći. Osvijetli i oplemeni naše duše. Vrati nam međusobno povjerenje. Ujedini nas u bratskoj ljubavi i osnaži nas u vjeri Islamu. Uzvišeni Allahu, zaštiti nas od zuluma, od nasilja, od rata, genocida, ubistava, stradanja i progona sa naših ognjišta. Zaštiti nas od poplava i napuštanja naših ognjišta. Zaštiti nas od nepravde, mržnje, laži, nemorala i beznađa. Raširi razumijevanje među nama. Učini da budemo od onih